tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik, ovo su vijesti dana. Britanski soj koronavirusa detektovan u Sarajevu, zaražen strani državljanin koji je turistički boravio u Sarajevu. Premijer kantona Sarajevo i ministri u kantonalnoj vladi kritikovali više nivoje vlasti zbog donošenja mjera i nabavke vakcina, nezadovoljni postupcima. I Tuzlanski kanton čeka prve doze vakcina. Žustra rasprava na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Poslanici razmatraju informaciju u vezi sa zahtjevom Valentina Incka. Uprkos odluci OHR-a da poništi prvi krug, sutra nastavak sjednice Gradskog vijeća Mostara. U Američkom senatu danas počinje sudski proces za opoziv Donalda Trumpa koji je optužen za poticanje pobune. Proteklih dana u našoj državi, tačnije u glavnom gradu Sarajevu, detektovan je britanski soj koronavirusa. Potvrđeno je to iz Federalnog kriznog štaba Ministarstva zdravstva. Naime, britanskim sojem koronavirusa bio je zaražen jedan strani državljanin koji je turistički boravio u Sarajevu. On se vodio kao asimptomatski slučaj, ali ipak je PCR test na koronavirus potvrdio prisustvo virusa. Pomoćnik ministra zdravstva Federacije Goran Čerkez kazao je danas posle sjednice kriznog štaba da su donesene i dvije nove mjere. Dozvoljene su, kako kaže, posjete staračkim domovima te da kantoni mogu donositi restriktivne mjere, ali one ne mogu biti drugačije nego što su u ostatku federacije. Na sjednici kriznog štaba razgovaralo se i o vraćanju publike na stadione. Svi žele povratak na stadione, ali rizici su i dalje veliki, kazao je Čerkez. Iako je manji BH entitet dobio rusku vakcinu Sputnik V, a federacija logistički spremna za dio hladnog lanca koji se odnosi na transport i održavanje vakcina, još nema. Prve doze vakcina čeka i najmnogoljudniji kanton, Tuzlanski. Prvom kontingentu nadaju se krajem ovog mjeseca. Zdravstveni radnici, policija i nastavnici bit će evidentirani preko firmi i ustanova gdje su zaposleni, dok će osobe starije od 60 godina, lokalne ambulante i domovi zdravlja kontaktirati telefonskim putem. Ambulante porodične medicine koje su evo zadužene da sačine aktivne, u stvari naprave reviziju svojih spiskova i kontaktiraju sve osobe starije od 60 godina da vide kakva je njihova zainteresiranost za samu vakcinu i evo za njihovo pristupanje procesu vakcinacije. Poziv lokalne ambulante čeka 70-godišnji Mirko Niković. Kaže da će se rado vakcinisati jer je bio pozitivan na koronavirus. Posljedice osjeća i danas. Imam neki posljedica, loše spavanje i tako, a i to nastojim da savladam uz neke medikamente i tako dalje. Ali ja svakom preporučio, evo ja sam recimo ponavljam, to sam prebolio, obavezan sam vakcinisom. Iako ima 70 godina i spada u rizičnu skupinu, tuzlanska humanitarka Maja Jurčenko ne želi se vakcinisati. Posljednju vakcinu primila je kada je imala 10 godina, zbog čega je imala velike posljedice. Ja samo što sam izašla iz doma zdravlja, nije ona što vakcina, kad je ono mene prosjeklo onako, jer ja sam, moj organizam je zdrav. Što sam ovolika, to je, ali kvalitet je u malom. I onda sam rekla, što bi rekli, ko beca, nikakvu vakcinu više neću da primim. Za razliku od Maje, većina građana Tuzle želi se vakcinisati. Vakcinisat ću se, ali bi volio da imam izbor prilikom vakcinacije, da ja biram koju vakcinu da primim. O, kad dođu, hoćemo. Iskreno, nemam nikakav komentar. Da prođe ovo... ovo stanje zatvorenosti, nedruženja, eto tako. I mislim da vakcine su
poželjne. Iz kriznog štaba Tuzlanskog kantona kažu da su spremni za vakcinaciju, te da prvi kontingent vakcina očekuju krajem februara. Mi smo spremni da prihvatimo ono što bi trebalo doći sa državnog nivoa, ovisno koliko dođe u prvim, da kažemo, kontingentima i otprilike od svega što dođe, za Tuzlanski kanton bi trebalo doći negdje oko 20% doza. Imajući u vidu da ovaj kanton ima oko 450.000 stanovnika, proces vakcinacije sigurno neće proteći brzo. A premijer kantona Sarajevo i ministri u kantonalnoj vladi kritikovali su više nivoe vlasti zbog donošenja mjera i nabavke vakcina. Nezadovoljni su, kažu, postupcima. Naveli su da država ne radi ništa da nabavi vakcine, te da su u kantoni prepušteni sami sebi. Bilo je govora i o propisanim mjerama u školama, ali i kritika na račun kriznog štaba federacije zbog određenih postupaka i izjava. Vlada kantona Sarajevo planira nabaviti vakcine komercijalno, jer je to jedini način s obzirom da imaju, kako tvrdi prvi čovjek vlade kantona, osigurana sredstva. U nabavku kreću samostalno, odnosno taj proces već je pokrenut jer državni vrh ne radi ništa po pitanju vakcine, kaže Forto, te podsjeća da je Bosna i Hercegovina jedina u Europi gdje se država nije bavila nabavkom vakcina. Međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini svjesna da najviši državni nivo vlasti u Bosni i Hercegovini je jedini državni nivo vlasti u Europi koji ne radi ništa da nabavi vakcine za svoje građane. Ovo je informacija iz prve ruke. Zbog toga je Bosna i Hercegovina dobila određeni prioritet u COVAX mehanizmu i stići će neke vakcine u COVAX mehanizmu. Naše vlasti odbijaju, pritom mislim na državne entitetske vlasti, odbijaju da nas informišu kada će doći vakcine, koliko će doći vakcina, kako bi se mogli adekvatno pripremiti. Kantonalni ministar zdravstva siguran je da će kada vakcine stignu, vakcinacija i početi, kao i da će biti izvršena u najkraćem roku. Svi oni koji budu vakcinisani, kaže Vranić, dobit će COVID pas sa jedinstvenim kodom koji će biti povezan sa bazom podataka Zavoda zdravstvenog osiguranja i pokazati vjerodostojnost vakcinacije. To nije nešto što je kanton Sarajevo, odnosno krizni štab, sam određivao, to je preneseno iz Svjetske zdravstvene organizacije, dakle prvi ešalon onih ljudi koji se nalaze na prvoj liniji, tako da kažem, u susreta sa inficiranim od COVID-19, to su uposlenici u intenzivnim njegama, onda na bolničkim odjeljenjima, oni koji rade u COVID ambulantama, onda uposlenici MUP-a, tu su i ovi javni radnici, tako se sve spušta do nivoa. Naravno, tu ne preskačem, drugi nivo je naravno svi oni stariji od 65 godina. Kada je riječ o propisanim mjerama u školama, zamjerke su imale ministrice obrazovanja i pravde, a kritike su se odnosile na postupke i posljednje izjave kriznog štaba federacije. Ovim putem ću podsjetiti javnost, ali i gospodina Čerkeza, da je 28. januara vlada federacije donijela zaključak kojim je kao obavezujuće prihvatila naredbe kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine, a kojim je pod tačkom 1 naloženo da su svi građani u otvorenim i zatvorenim prostorima u obavezi nositi maske uz izuzetak djece do 6 godina. Naredbe koje su na snazi i preporuke za rad škola federalnog nivoa vrlo su limitirajuće i mi smo se u okvirima tih naredbi federalnog kriznog stožera i preporuka za rad srednjih škola morali kretati kada smo uvodili učenike u školske klupe. Kada je riječ o najavljenom drive-in testiranju, Vranić je kazao da je za to određen parking kod mosta Vrbanja, te da će kontejner za te svrhe danas biti prebačen na lokaciju. Plan je da Zavod zdravstvenog osiguranja bilježi testirane osobe i bude zadužen za informatizaciju, a javna ustanova Dom zdravlja osigurat će ekipe za testiranje koje će se vršiti od 8 do 15.30. Građani će o rezultatima biti obaviješteni ili putem Vibera ili telefonskim pozivom. A u Banjoj Luci u toku je sjednica Narodne skupštine Bosansko-Hercegovačkog entiteta Republika Srpska, tokom koje će poslanici razmatrati informaciju u vezi sa zahtjevom za podnošenje izvještaja visokog predstavnika o civilnom sprovođenju mirovnog sporazuma u Bosni i Hercegovini, i to za period od 2009. pa do 2020. sa prijedlogom zaključaka.
Uslijedila je očekivano žustra rasprava. Šef kluba zastupnika SDS-a u Narodnoj skupštini entiteta Republika Srpska Miladin Stanić zatražio je da ova informacija bude povučena sa dnevnog reda današnje sjednice. Smatra da je predlaganje navedene informacije klasično politikanstvo. Jer apsolutno nikakve pozitivne konotacije neće proizvesti. Naprotiv, proizvest ćemo još tereta Republici Srpskoj i teret koji proizvede Dodik sa svojim ponašanjem će prevaliti na nekog drugog, a neće na sebe. Na ove navode reagovao je šef kluba zastupnika SNSD-a Igor Žunić, koji je kazao kako je za njega nevjerovatno da šef kluba zastupnika SDS-a tvrdi da bi razmatranje informacije u vezi sa zahtjevom za podnošenje izvještaja visokog predstavnika moglo proizvesti neželjene posljedice. Narod Republike Srpske ima pravo da traži od visokog predstavnika da dođe ovdje, a to je Dejtonski sporazum omogućio, i da podnese izvještaj. Mi njega ne možemo ovdje privesti, niti ga možemo natjerati, ali ne možemo da prihvatimo da imamo takvu vrstu sile bez zakonja i odnosa prema Narodnoj skupštini i narodu Republike Srpske. A uporedo sa raspravom u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ispred zgrade okupila se grupa pripadnika policijskih agencija na nivou Bosne i Hercegovine sa prebivalištem u bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska. Zahtijevaju izmjene zakone o PIO kojim bi bilo omogućeno da se odreknu ratnog staža kako bi mogli nastaviti rad u službi. To recimo nama, taj ratni staž računaju u duplom iznosu, 4 godine plus 4, to je 8 godina. A na tih 8 godina nama firma ne uplaćuje, recimo, ne računa nam osnovicu za platu, to nam ne ulazi u taj prosjek. Znači, mi smo ugroženi iz dvije, tri stavke, ne samo naše firme, već, kažem opet, institucija Republike Srpske. Pred zastupnicima bit će i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakona Republike Srpske. Na dnevnom redu sjednice su prijedlozi zakona o protivgradnoj zaštiti, o slobodnim zonama ovog entiteta, o gradu Derventa, o izmjeni i dopunama zakona o teritorijalnoj organizaciji RS-a, kao i izmjenama i dopunama zakona o krivičnom postupku, te o izmjenama i dopunama zakona o gasu. Predsjednik Mostarskog gradskog vijeća Ivan Zelenika iz HDZ-a najavio je da će sutra biti nastavljena prva sjednica na čijem dnevnom redu je drugi krug glasanja za gradonačelnika Mostara, i to uprkos odluci OHR-a da se poništi prvi krug. U saopštenju iz gradskog vijeća koje je potpisao Zelenika navedeno je da se vijeće prema propisanim procedurama odlučilo za nastavak sjednice. Konstitutivna sjednica gradskog vijeća Mostara, podsjetimo, prekinuta je 5. februara nakon prvog kruga glasanja za gradonačelnika, pošto su vijećnici iz koalicije za Mostar napustili zasjedanje. U drugi krug za gradonačelnika tada je prošao Mario Kordić, kandidat HDZ-a sa 14 glasova, i kandidat koalicije za Mostar Zlatko Guzin sa 11. Misija OSCE-a, delegacije Europske unije i specijalni predstavnik Europske unije u našoj zemlji te ambasade Velike Britanije i SAD-a te OHR danas su ponovo pozvali gradsko vijeće Mostara da ponovi prvi krug glasanja za gradonačelnika. Ne govorim o tome da se poziva na hrabrost i da se poziva na odgovornost i da se poziva na rad, a da nemamo okvire kako to učiniti. Dakle, vi možete se pozivati na bilo šta, možete biti hrabri, ali ako jednostavno to izlazi iz dogovorenih okvira, iz ugovora, procedura ili nečega, to jednostavno mora biti vraćeno u te okvire, u zakonske okvire. Dakle, vi možete raditi šta god hoćete, biti odgovorni, činiti što god želite, ali ako to izlazi iz zakonskih okvira, to znači da to vi možete biti iz tog momenta kada ste izašli iz zakonskih okvira, otići na sud, odnosno biti tužen i može vam biti, dakle, suđeno zato što ste iz tih zakonskih okvira. Znači, mislim da je ovdje OHR prvi put, istinski prvi put, čuvao civilizacijske tekovine institucije. Pa mislim da je jako dobro što je sjednica prva konstituirajuća održana, što su stvari napokon krenule se u Mostaru odvijati u političkom smislu. Dakle, gradsko vijeće je zaživilo i ono će dalje nastaviti raditi. S te strane, to je pozitivna stvar. Došlo se čak i do točke izbora gradonačelnika gdje je rezultat bio takav kakav jest, i to je sve u redu.
Međutim, meni je problematično ono sve što se kasnije događalo vezano za prvu konstituirajuću sjednicu gradskog vijeća, odnosi se na intervenciju visokog predstavnika Valentina Incka, koji je zapravo vratio proces izbora gradonačelnika na početak. A ova godina bila je jedna od najizazovnijih za bosansko-hercegovačku ekonomiju, ali i poljoprivredu koja je uglavnom izvozno orijentisana. Smanjenje izvoza od oko 3% na godišnjem nivou te povećanje uvoza od 1,5% rezultiralo je smanjenjem pokrivenosti uvoza izvozom za čak 4,5%. I upravo zbog ovih podataka poljoprivrednici u našoj zemlji najavljuju proteste. Tvrde, uvozni lobi jači je od domaće proizvodnje. Poljoprivrednici iz Bosne i Hercegovine svjesni su okolnosti u kojima se nalazi njihova djelatnost. S druge strane, poljoprivrednici iz Esenberije ove godine, uprkos lošoj situaciji uzrokovanoj pandemiji koronavirusa, ne moraju da brinu gdje će prodavati povrće i voće. Prehrambena proizvodnja Sava Semberija iz Bijeljine izjavila je da će ove godine za proizvodnju džemova i salata koristiti domaću sirovinu sa semberskih njiva. Sve što mi proizvedemo, oni su spremni da otkupe. Trebamo težiti ka tome, jer je to interes opšte zajednice. Proizvođač, prehrambena industrija, upakovan proizvod i prodat u inostranstvo. Tako se dobija novac. Iz bijeljinske fabrike planiraju proširenje proizvodnje za 20%. Prošle godine je prerađeno negdje oko 10.000 tona voća i povrća. Mi planiramo ove godine, ukoliko bi se situacija koliko toliko smirila, odnosno amortizovala, vezano za globalnu pandemiju, planiramo povećanje proizvodnje od nekih 20%. Naši kapaciteti, znači, to mogu da proizvedu, da prerade. Pored sigurnog otkupa, semberskim poljoprivrednicima važna je činjenica da nema odlaska na pijacu, ali i otkup viška sirovine preko ugovorenog ukoliko do toga dođe. Ima sigurnost. Na otvorenom tržištu je jedne godine majka, druge godine maćeha. I zato to je ovo sigurnije, znači zato se opredeliš za to. Zato ne moraš, što manje vremena provodiš, znači ne moraš da ideš na pijacu, to dovezeš tu brže. Sve o količine koje smo imali viška, ako smo imali od onog proizvodnje, uzeli su, otkupili. Ništa nam nije ostalo. Najznačajniji proizvodi koji su zastupljeni u izvozu su masti, ulja, voće, mlijeko i mliječni proizvodi, odnosno proizvodi od šećera i šećer, te proizvodi na bazi žitarica i brašna, voda, povrće, proizvodi mlinske industrije i meso. Dajemo podršku organizovanoj proizvodnji i organizovanom otkupu. Neki proizvodi koji nikad nisu premirani se sad premiraju. Neki proizvodi odlače više od pola budžeta koji je odvojen za premiranje povrća. U prošloj godini u RS-u je proizvedeno 35.000 tona povrća, a kroz interventni otkup otkupljeno je 17.000 tona. S druge strane, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine ističe da se u Bosni i Hercegovini ne proizvodi ni 20% za domaće potrebe, a kamoli za izvoz. A duže od mjesec dana u Bihaćkom domu zdravlja otežano je funkcionisanje primarne zdravstvene zaštite. Naime, objekat je u potresu pretrpio velika oštećenja i veći dio zgrade je neupotrebljiv. Brojne službe doma zdravlja su izmještene na čak 8 različitih lokacija u Bihaću, a o sudbini doma zdravlja prošle sedmice raspravljalo je i gradsko vijeće. U domu zdravlja u Bihaću već više od mjesec dana vlada vanredna situacija. Zbog velikih oštećenja na zgradi doma zdravlja, samo jedan dio je i dalje u funkciji, dok su ostale službe raspoređene na čak 8 različitih lokacija. To otežava situaciju i uposlenicima, ali i pacijentima. Ova ustanova ne može sama riješiti ovaj problem. Upravo zbog toga dogovoreno je da se iznađe za sada još uvijek privremeno rješenje, odnosno lokacija na kojoj bi bile smještene sve službe doma zdravlja na jednoj lokaciji. Postojeća zgrada koja je stara preko 40 godina je i bez ovog zemljotresa koji je pogodio bila poprilično narodski kazano zrela za jednu ozbiljnu sanaciju i rekonstrukciju, a posljedice potresa su još to pogoršale i čini mi se da je sasvim normalno, sasvim razumno da pričamo o izgradnji novog objekta doma zdravlja. Direktor doma zdravlja poziva vlasti u Unsko-sanskom kantonu da ponude zamjensku zgradu u kojoj bi bile smještene sve službe, jer bi na taj način bilo lakše koordinirati sve aktivnosti. Nije tema za politikanstvo, kao što sam to više puta rekao, ali jeste tema definitivno za politiku.
politika mora donijeti odluku da se ide u izgradnju novog objekta Doma zdravlja u Bihać, a ispitivanja oko postojeće zgrade neka idu svojim tokom. Komisija je u ponedjeljak izašla na teren kako bi pronašla odgovarajuću lokaciju. Jasno je da bi premještanje trebalo uraditi što prije, ali sada je neophodno osigurati sve uslove kako bi građani imali kvalitetnu primarnu zaštitu. Većina službi se nalazi u prizemlju u prvom spratu, ona dva bloka. Dakle, što prije i što hitnije izmjestiti ih, danas je već krenula komisija sa obilaskom prijedloga, odnosno koji smo dobili za te slobodne lokacije. Ja računam ovu sedmicu da ćemo imati na stolu, hajde da kažem, onu lokaciju koja je najbolja za građane Bihaća. A ako bi se išlo na izgradnju nove zgrade, procjenjuje se da bi trebalo osigurati 6 miliona maraka. Iz budžeta federacije za Dom zdravlja osigurana su namjenska sredstva u visini od 3 miliona. Očekuje se podrška vlade Unsko-sanskog kantona i grada Bihaća. A nakon kraćeg zastoja u Hrvatskoj je počela vakcinacija i raspodjela 25.000 doza AstraZeneca vakcina. Uprkos upozorenjima epidemiologa, građani se ne pridržavaju mjera. U susjednu Srbiju stiglo je još 50.000 vakcina Sputnika V. Nema naznaka da će se mjere ublažavati. Krizni štab vlade Srbije za suzbijanje širenja koronavirusa odlučio je da neće biti ublažavanja epidemioloških mjera koje su na snazi. Dinamika vakcinacije je dobra, konstatovao je danas epidemiolog Predrag Kon, dodajući da je cilj da se dostigne brojka od 80.000 vakcinacija koja može dnevno da se obavi kako bi se što prije dostigao bedem imuniteta. Život danas znači i napredak naše ekonomije, naša budućnost, znači vakcina, vakcina i vakcina. I želim da obavestim građane dobrim vestima. Stigla je jutros 50.000 novih doza ruske vakcine Sputnik V. Bilo kakvo istupanje koje ide protiv mera preventivnih, u ovom slučaju specifično preventivnih, kao što je vakcinacija, nisu prihvatljiva uopšte i jednostavno ne mogu ni na koji način da se prihvate. A prve doze AstraZeneca već su stigle u Hrvatsku. Vakcinacija je počela, ali i novi problemi, jer vakcina naime nudi ograničenu zaštitu. Za to imamo rezultate, a ostala cjepiva nisu to napravila. A vrlo vjerojatno, da ne kažem sigurno, je jednaka reaktivnost cjepiva na sve sojeve. Odnosno, sva cjepiva su jednako reagiraju na taj soj. Tako da ako ne reagira AstraZeneca na cjepivo, onda pretpostavljamo da ne reagiraju niti druga cjepiva. Građani se u sve većem broju okupljaju na zagrebačkim trgovima, jezerima i ispred kulturnih ustanova, studentskih domova, ne mareći za epidemiološke mjere. Mislimo da je puno mudrije zadržati još par tjedana i ukoliko uspijemo zadržati ovu dobru situaciju, onda vjerujemo da će se stvarno moći ići u popuštanje. U Sloveniji se bilježi blagi pad broja novozaraženih, pa se tako otvaraju osnovne škole za prva tri razreda i vrtiće. U američkom senatu danas počinje sudski proces za opoziv Donalda Trumpa koji je optužen za poticanje pobune u govoru pristalicama uoči protesta na američkom Capitol Hillu 6. januara. Ako bude osuđen u senatu, moglo bi mu se zabraniti da više nikada ne obavlja dužnost predsjednika. U nastavku slijede i ostale vijesti svijeta. Demokrate tvrde da imaju neoborive dokaze o njegovoj krivici, dok njegov tim odbrane tvrdi da su demonstranti djelovali samostalno. Odbrana suđenje naziva apsurdnim i prisustvovanim, a njegova zakonitost bit će danas u centru pažnje. Za presudu su potrebni glasovi 2/3 senatora, od njih 100. Demokrate imaju 50 mjesta i nema naznaka da će im se pridružiti dovoljno republikanaca. U slučaju osuđujuće presude u predstojećem procesu, Trump bi postao prvi američki predsjednik koga je senat osudio po optužnici predstavničkog doma. Nakon prezirnog napada 6. januara mora postojati istina i odgovornost. Ako ćemo ići naprijed, izliječiti i još jednom okupiti našu zemlju. Stavljanje nečega tako važno kao što je ovo pod tepih ne donosi nikakvo ozdravljenje. Razjasnimo to.
Obilne snježne padavine i niske temperature zraka zahvatile su nekoliko evropskih gradova, među kojima su Berlin, London i Brisel. Obilne snježne padavine u Njemačkoj dovele su do velikog poremećaja u saobraćaju, uključujući formiranje kolone duge 37 km sa stotinama blokiranih automobila i kamiona na autoputu po temperaturi ispod nule. Stotine vozila bila su blokirana sinoć na autoputu A2 na zapadu Njemačke. Željeznički saobraćaj djelimično je obustavljen u nekoliko regiona, a ekipe za čišćenje snijega rade neprestano da bi omogućile kretanje vozova. Spasilački timovi išli su od automobila do automobila i dijelili deke i tople napitke. Saveznik uhapšenog opozicionara i kritičara Kremlja Alekseja Navalnog objavio je da je ove sedmice planirano održavanje novih antivladinih protesta, ističući da će koncept i format događaja biti drugačiji od nedavnih skupova. Leonid Volkov rekao je da će biti detalji objavljeni utorak, poslije podne ili u srijedu, a tim planom težit će se distanciranju demonstranata od policije, prenosi Reuters. Posljednjih sedmica policija je privela hiljade ljudi na protestima zbog hapšenja Alekseja Navalnog, koji je osuđen na 3,5 godine zatvora. Bila je ovo posljednja informacija u večerašnjem izdanju Dnevnika od 21 sat. Ne propustite, i to je Život sa Sandrom Banjac. Hvala na pažnji i ugodno večer.